Prije svega da se izvinim svima što danas nije izašla karijera, a obećao sam je, ljudi, iskrsla mi jedna veoma važna obaveza koja se ne može odložiti, zaista viša sila je u pitanju. Uglavnom, potrudit ću se da sutra ili preksutra izbacim epizodu karijere. Izvinjam se ljudi, voli vas rođo. Danas radimo reakciju na perfektan tajming u fudbalu, a mislim da je perfektan tajming da upravo sad lajkujete video i bacite sub na kanal jer 50% vas to nije uradilo. A jučer smo započeli novi serijal, tako da bacite pogled da vidite o čemu se radi. Dream League Soccer i te zajebancije. Pa da vidimo polako o čemu se radi. Dakle, krećemo. Opa, malo gurkanja, malo čupkanja. Aha, pa kome sad ti da vjeruješ, majka mu stara? Ništa, obojici pod crveni karton i doviđenja. Znači, nevjerovatno, bukvalno sudija ne može vjerovat ono šta se dešava. Znači, what the fuck. Ali je lik nokautirao, brate, čovjeka loptom u glavu. Evo, Burazer, ne može nas ništa zustaviti, zustaje ga lopta, brate. Vidiš da može, prijatelju. Vidiš da može, sve se može kad se hoće. Rafa Benitez. Aaaa, kako lagala, brate, zamizli ovo, kako, malo, to je boss, to je slobo, šef, Tuchel, i sad ga biće nema, iza, alo, Jesse, dobio otkaz, jeli, sve utakmice, ovako će u Bayern da ne stane, brate, sad će da ne stane i Mourinho, jeli, ma ne, ovo već nije moguće, nemoguće da ovako brzo, a ovo, vidim ovu, ooo, kako dobro, brate, majke mi, ugasio je svjetlo lik 100%. Ovo je level up, brate. Ovo je level up, dva put nutmeg. Brat, hoće da uđe. Gol postiže Roma i izgleda da više neće imati potrebe da uđe. Hoću li da uđem, igram, sad čekaj, kaže. Sad čekaj, čućemo se kad stignu pice. Ajde, što si ga davo, brate. Holding wood. Aha, drži drvo čovjek, aha. Dobro, dobro, interesantno. Uglavnom, Emre Can. Čekaj, čekaj, vidite njih, imaju isti zalet, čovječe, nevjerovatno. Pa vježbali su da zbune golmana, 100%, vrate, to mi je nevjerovatno. E šta, hoće Burazer da izvodi korner. I šta se dešava? Ma daj, brate, bože srčuvaj, ono. U, šta? Znači, šta se desilo ovdje? Mačka je napravila, pa mačka je napravila faul. Mačka je napravila faul. Pi! Imaš 9 života i tako ih uništavaš, jel je? Šta bi recimo da je bio Kimfeva? Mačka napravila faul. Heee, lukava stvorenja. Ali da, bukvalno, zapakovali John Terry, David Luiz, gledaj ovo, brate. Kune vam se, GTA San Andreas. Bukvalno San Andreas u real life-u, brate. Pa da, brate, bukvalno niko nije potrefio loptu od njih svih. A ko će, ne znamo i da li će ikad. Ja mislim da neće, ali svakako ne znamo, boli njih svakako patka. Da, vidimo ovo, šta? Šta se desilo ovdje zapravo? Ista celebracija, da, kako moćno, čovječe. Ovaj video mi je malo misteriozan, brate, znači, bukvalno klonovi. Bukvalno klonovi, ono, 12 sekundi su ova dva bili čisti klonovi, čovječe, ono, rade. Uuu, what the fuck? Aaaa, jeste vidjeli ovo, čovječe, na sekund? Jeste vidjeli na sekund ovo, brate, Marcelo. Marcelo klasični, brate, ja ne mogu da vjerujem. Daj mi samo da vidimo što se na thumbnail dešava. Znači, ovdje faula gledalo, nije, ja bi rekao. Ali dobro, znači, Cavani hoće da izvede slobodan. I Neymar mu zima loptu, brate, znači, ne mogu da vjerujem. Ono, daj mi, udao sam ja mom Neymaru tebe ko šljivi, moj prijatelju. I znači, imamo potpuno laganu putanju i presjekog. Aaaa, kako moćno, gledaj ovo. Pa dogovarali su se, to je normalno, znaš, sudija kaže, to je bilo sve regularno. Šta radi Burazer? Pomjerio, jel je, aha, znači, tek je interaktovo, aha. Sad će da ustanu isto vrijeme, pa to je to, dosta lagana varijanta neka, ono, Sterling. Nije mu jasno šta se dešava, ono, vidjet će tek kasnije na snimak. I sad će, brat, da ne stane. 100%, brate, šta? Evo ga, nestao je, brate. To je to, brate, znači, green screen radi svoje, brate, nevjerovatno. Okej, šta se desilo ovdje, brat, je li ovo džoja ili cigar, nemam pojma, uglavnom, vidjet će kad djevojka da puši, a to ne bi baš bilo poželjno. Što se tiče Neymara ovdje, promašio je čist zicer, to znamo. A šta je zapravo ovdje perfektan timing? A da, bukvalno reakcija sa igrača.
Znači, kad Neymar sazna da su mako sve igrači reagovali iza leđa, napustit će klub ili će da ih tuži, pretpostavljam. A šta se desilo ovdje? Šta je ovdje perfektan timing? Znači, pa najvjerovatno, ovo stvarno treba znat, ovo stvarno treba umjeti promašit. Imao je ovdje Chelsea bukvalno otvorenu situaciju da doda, ali nema veze, vrate. Voli, voli da faljava, Mount je uradio baš lijepu stvar. Da li će preći Mount u Arsenal ili u Manchester ili u... Ovo me zanima, jao Milan! A pa da, zabije Burazir Tatarušanu, go! Samo kaže gol! To ti je to. Onda bit će kasnije Teo Hernandez doda neki tap-in lagani za Dekukulelea ili za Lea i gol. Pa normalno, vrate. Pa normalno, vrate, razumiješ, ovaj. To je sve rutinski zato što, ovaj, imam, nemam pojma, nemam izgovor za to. Znači, nemam razloga da brinem oko ovog kornera, sve će biti lagano i... Katastrofa, Burazir se frizovo kada je vidio Kunenti se i dade mu ga Firmino, vrate. Bobby Firmino koji kasnije napušta Liverpool na kraju sezone i to je to. I jao, ili on to htio da udari glavom, ili jes, ja mislim, ili nije, ili ga ovaj spriječio, ne znam. Dobro, vrate, znači mali bug je u pitanju, svaka čast, bukvalno perfektan timing za start. Zaista, sviđa mi se. Oha! Bernardo Boller. Bernardo is just a baller, brate. Gleda čovjek utakmicu. I ti sudiju, molim te, pokvarenjaka, što radiš to, Guardiola, brate. Nemoj tako da se ponašaš. Imaš ženu, djecu i sve. Znači, igrač postiže 3 identična gola. E, da vidimo vaš. Ovo je prvi identičan gol. Da vidimo, dakle, drugi. Ovo je drugi identičan gol, ali to je sve isti snimak. Evo sad ćemo da vidimo da li će biti ista reakcija štopera. Dakle, ako ćemo ti za glavu, ne, nije. Bukvalno 3 ista gola je postigo čovjek. Ovo je neki cheat, ovo je neka prevara. A golman, šta će, rate, malo se zeznuo. Malo se zeznuo, samo i to je to. Ili je namjestio utakmicu Fabijanski. Ha, to je doktor, brate. I sad stane odavde kao, znaš, šta ćemo sad da zapalim jedan cigar, do viđenja, brate. A šta radi brat gore? Šta radi brat De Gea? Jesi li ti normalan, prijatelju moj? Kako ga je spakovao Burazir, dosta lagano. Mislim, jeste vidjeli kako je Burazir dodao De Gea loptu? Oooo, Maguire loptu. Nevjerovatno, zaista. I ovo je bilo dosta lijepo. Caniolo je lijepo postigao pogodak. I šta je ođe tajming? Mourinhova reakcija, jeli? Ajde, lagano, druže. Pušti me, druže, ajde da se provozam Vespom. Šedi dolje! Što se radujete, dali smo gol, nismo osvojili ligu, šedi! Ođe su bukvalno Christiansen i Kante Messija u sandvič stavili, brate. Nevjerovatno, čovječe, dosta je to bilo lagano. Znači, Neymar, a da dje, druže, pao je kao... Kao balerina, vidi ga, balerina. Ooooo, ili ga ovo digo Burazir, jes? Što najjače, ovdje su obojica mislili da su postigli gol i obojica ga slave, prepostavljam, tako da to je vanje više to. Ross Barkley i Luis slave, niko ne zna ko je postigo gol u fazonu, ono, to ti je manje više to. Aha, ovo mi ulija povjerenje, rate, ili ovo ćemo da radimo sljedeće. Video game momenti, rate, može, odgovara. Najbolji dio klipa ćemo staviti 3.22, da vidimo od čega je 3.22, evo ga 3.19, može i ovo, rate, fake guy Marcelo odgovara. Hvala na gledanju ovog velikog klipa, nadam se ste uživali i oprostite zbog karijere, uglavnom, gledamo se sutra u novi video. Veliki pozdrav, braćo moja, ćao!